Osnovna škola Nadežda Petrović u Velikoj Plani rekonstruiše se u okviru nacionalnog programa energetske sanacije objekata, a radove je obišla potpredsjednica vlade Zorana Mihajlović, koja je tom prilikom istakla da pitanje energetske efikasnosti nije samo pitanje smanjenja računa za toplotnu i električnu energiju, već je to pitanje razvoja i boljeg životnog standarda. Da bi ovaj prostor bio zaista kvalitetan i dobar, za njih izdvojeno je 23,5 miliona dinara. Menjalo se sve što se moglo zameniti da bismo trošili mnogo manje električne energije, toplotne energije, da bismo emitovali manje ugljen dioksida. Ova škola umjesto 88 tona ugljen dioksida emitovaće 40. Ova škola isto tako neće trošiti 18 megavat časova, nego će trošiti 6,6. To će se vidjeti na njihovim računima koje će plaćati, ali i sa druge strane, kad prođete sve ove prostorije, onda već sad znate da će se prosto drugačije u njima deca osjećati. Dakle, neće im biti hladno, prozori će se zatvarati, izolacije termo je urađena. Dakle, sve što smo mogli da uradimo u skladu i sa standardima energetske efikasnosti, mi smo zajedno uradili. Ovo nije samo ministarstvo, ovo je jedna vredna opština, Velika Plana, sa kojom ne radimo samo ovaj projekat, radili smo puno projekata, desetine miliona zajednički smo izdvajali upravo za energetsku efikasnost. Da ne govorimo naravno o projektima koji se tiču i saobraćaja, gde smo također zajednički radili i sa Velikom Planom i sa Smederevskom Palankom i sa svim drugim projektima. Negde u poslednje nešto malo manje od 4 godine milijardu dinara je izdvojeno za te projekte. Prema tome, ministarstvo će nastaviti da radi i da negde podigne pitanje uopšte energetske efikasnosti kao nacionalno pitanje. Ljudi negde osjećaju i znaju koliko je potrebno da ulože u zamenu stolarije, u zamenu prozora, u postavljanje solarnih panela itd. bez obzira da li su javni objekti ili su privatni objekti. Novca ima dovoljno, dakle sada je samo stvar u angažovanosti lokalnih samouprava da se tom projektu zaista i priključe. Hvala, dakle, Velikoj Plani, uvek smo zajedno radili, uvek smo radili tačno, na vreme, bez ikakvih problema i zato mi je drago i zadovoljstvo mi je što sam danas ovdje. Hvala. Predsjednik opštine Velika Plana Igor Matković istakao je da je ovo četvrti objekat koji se rekonstruiše. Pre toga sredstva su uložena za radove u dve škole i Centar za kulturu, u čemu je podrška ministarstva ključna. Imam izuzetnu čast da pozdravim potpredsjednicu vlade doktorku Zoranu Mihajlović i njene saradnike, da zahvalim na svemu onome što su radili za našu opštinu, na sve projekte koji su danas su prošli u našoj opštini u prethodnim godinama, da se zahvalim predsjedniku Aleksandru Vučiću za izdvojena sredstva svim ministarstvima kako bi i opštine poput naše koje su manje mogle da dođu do sredstava i mogle da se razvijaju i da liče i na velike gradove. Puno toga urađeno u našoj opštini. Ovo je četvrti objekat energetske efikasnosti koji ide preko ovog ministarstva. Još smo radili dve škole i Centar za kulturu. Ovo ste danas imali prilike da vidite. Također smo dosta radili što se tiče energetske efikasnosti i mi kao lokalna samouprava i preko drugih ministarstava. U ovoj školi smo 2019. godine uradili, zamenili grejanje i uradili, grejanje je bilo na lož ulja, a sada je grejanje na gaz. Imali smo značajne uštede, posle ove rekonstrukcije škole uštede će biti još veće u ime naših građana, u ime zaposlenih, u ime i najviše u ime učenika koji pohađaju ovu školu. Još jednom velika zahvalnost potpredsjednici vlade, njenim saradnicima i predsjedniku Aleksandru Vučiću za sve što su radili za opštinu Velika Plana. Vrednost investicije je 23,5 miliona dinara, od čega 16,5 miliona daje država, a 7 miliona dinara opština. Ušteda toplotne energije biće 30%, električne 63%, u novcu 36%, a emisije ugljen dioksida smanjit će se za 46%.